Nova sezona je novi početak za fudbalski klub Radnički iz Nove Pazove. Pre nepuna dva meseca klub je dobio novu upravu sa zadatkom da zaustavi njegovo posrtanje i uvede ga u stabilniji period. I evo, već neko vreme trener Darko Knežević sprovodi pripreme za predstojeću sezonu sa ekipom koju u najvećem procentu čine igrači baš iz Nove Pazove. Zadržali smo okosnicu ekipe, to nam je bio pre svega ovaj cilj. Promenila se uprava, došao je predsednik kluba, je Dalibor Palma Punišić. Mnogo je bolja atmosfera, sportska priča, momci su to prepoznali, radimo dobro, tako da nadamo se da ćemo to ovih, ajde kažemo, nekih mjesec dana koliko radimo, da ćemo to krunisati sad pobjedom u subotu. Atmosfera u ekipi je odlična. Hvali se i kapiten Petar Balešević. Ističe da će se istim žarom igrati svaku utakmicu. Ambicije su nam da budemo u vrhu tabele, znači da igramo što bolji fudbal, da osvajamo što više bodova. Jednostavno, kažem, poštujemo svaku ekipu, ali jednostavno svaku utakmicu idemo na to da pobedimo. Želja nam je iskreno, kao i svakom normalno, da budemo u prvi 3, 4, 5 ekipa da se borimo za neki taj vrh. Ekipi ovakvog renomea i tradicije više odgovara Srpska liga, ali u upravi ističu da se do tog cilja mora doći postepeno. Predsjednik Dalibor Punišić kaže da je postignuta neophodna stabilnost u klubu i da problema sa popunom nemaju. Naš cilj je da budemo u vrhu tabele, ali ne želimo sada da stvaramo pritisak, u smislu moramo da jurimo prvo mesto, pa ne daj Bože ne krene kako treba prvih par kola, da bude neka tenzija i u ekipi i u klubu. Jednostavno želimo da idemo korak po korak, da napravimo zdravu priču i što se tiče igračkog kadra i što se tiče samog funkcionisanja u klubu. Prilika za novi početak i prve bodove je već u subotu, kada će Radnički na svom stadionu u Novoj Pazovi igrati protiv Jedinstva iz Rumenke, dok će u narednom kolu gostovati u Novom Sadu ekipi Indeksa.